poštovani gosti, dragi prijatelji, uvaženi direktori škola iz Godijeva, Lozne, Goduše, Sušice, Nedakusa i Bistrice, čast mi je da vas pozdravim i poželim dobrodošlicu. Posebna čast i zadovoljstvo mi je da pozdravim naše takmičare i ostale učesnike koji prisustvuju u današnjoj manifestaciji Dani sporta i rekreacije. Veliki pozdrav od mene za sve naše goste, takmičare i učenike. A sada pozivam predsjednika organizacionog odbora NV Orion, Vahidina Vaha Sijarića, da vam se obrati. Dragi prijatelji, poštovani gosti, dragi učenici, dragi takmičari, kolege i koleginice. Zadovoljstvo mi je što mogu da vas pozdravim danas na ovoj velikoj sportskoj manifestaciji pod nazivom Dan sporta i rekreacije. Ovdje smo se okupili u ime šest škola koje su uzele učešće, a to su osnovna škola Šukrija Međedović Godijevo, osnovna škola Rifat Bužević Tršo, osnovna škola 21. maj Goduša, osnovna škola Miomir Đalović Sušica, osnovna škola Nedakusi i osnovna škola Vuk Karadžić Bistrica. Učenici će se i takmičiti danas u četiri discipline. I to su fudbal, nadvlačenje konopca, kros i bacanje kugle. Organizator je obezbijedio za sve i takmičare i goste hranu, sokove i vodu. Takmičarima sve najbolje na terenima, a gostima i ostalim da navijaju fair play za sve učesnike sporta. Srećom! Gospodine direktore Vuceviću, pozivam vas da nam se obratite u ime domaćina. Poštovani gosti, poštovana djeco, takmičari, ja zaista ništa ne bih mogao da dodam na ovo što je gospodin Vahidin Sijarić izgovorio. Sve je rekao, ko su učesnici, koji su sportovi, na meni je samo da vam poželim uspješno takmičenje, pošteno takmičenje u duhu fair playa i da ga proglasimo otvorenim. Hvala veliko. Pozivamo Marka Maslovarića, direktora Centra za sport i rekreaciju, da otvori ovu divnu manifestaciju Dan sport i rekreacije. Izvolite, gospodine Maslovarić. Želim sve da vas pozdravim u ime Centra za sport opštine Bijelo Polje i da izrazim veliko zadovoljstvo što sam danas sa vama i onako, ako se po jutru dan poznaje, možemo da kažemo da ćemo imati dane sporta i rekreacije sigurno u narednom periodu u velikom, velikom velikom broju učenika koji će učestvovati i sigurno jednoj dobroj energiji koja će produkovati ta manifestacija. I zaista hvala vam na tome, hvala organizatoru, hvala vama djeci koji ste danas tu i ono što je najznačajnije jeste da se vi bavite sportom, da promovišete zdrave stilove života i ovdje na selu i da to bude jedan vaš put u životu kojim ćete koračati i bili sportisti, ne sportisti, u vama će uvijek postojati upravo s ovih terena. Svi smo mi počeli na nekim ovakvim terenima i svi sportisti, vjerujte, počinju i prave svoje prve korake na ovakvim terenima i svoje snove počinju da sanjaju upravo ovdje. Imate jedan predivan teren ovdje i zaista siguran sam da će danas sve da protekne u najboljem mogućem redu i da ćemo uživati u ljepoti sporta i ljepoti mladosti danas. Također bih iskoristio priliku da i čestitam Dan zaštite životne sredine. Onako dvije lijepe stvari koje su se spojile u jednom predivnom ambijentu, imamo pun pogodak i pravi pečat da ova manifestacija podese u želju
naravno, opet kažem i viziju, da ovaj događaj preraste u susrete svih škola sa područje opštine Bijelo Polje, zašto i da ne i šire. Mi smo pružili punu podršku u ovom događaju. Naravno, uz zahvalnost Crnogorskom školskom sportskom savezu, koji su takođe vrijednom donacijom pomogli organizatoru ovog događaja. Centar za sport je rješio da donira lopte svim školama učesnicima na ovom događaju i zamolio bih članove upravnog odbora Centra za sport, gospodina Agovića i mog predsjednika Nežada, izvolite da lopte podijelimo i pozvao bih ovako redom, ako ne zamjerite, prvo predstavnika osnovne škole Vuk Karadžić iz Bistrice da dođe. Molim predstavnika osnovne škole Neda Kusi. Predstavnika osnovne škole Miomir Đalović Sušica. Predstavnika osnovne škole 21. maj Goduše Paladi. Molim jedan veliki aplauz za Adana Muševića. Predstavnik osnovne škole Rifat Budžović Tršo Lozna. Kolega Martina. I predstavnika osnovne škole Šuprija Međedović Godio. Kao što rekao, ovo je, neka bude simbolična podrška. Centar za sport će uvijek stajati za vas i biti vam puna podrška i u buduće i u želji da ovi susreti prerastu u velike sportske školske susrete škola na selu iz Bijelog Polja. Još jednom zajedno sa direktorom, pošto je već otvorio, otvaramo evo zajedno ovu manifestaciju. Neko najbolji pobjedi. A sada pozivamo sve učenike da se pripreme za kros, i dječaci i djevojčice. Srećno! Evo, stiže, nikad, bravo. Hajmo sad, bude, se ulazimo. Hajmo, Ita! Hajmo, hajmo, još sad, hajmo! Bravo, ajde još malo, još malo, još malo, bravo. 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 Ajde, bravo, bravo se. Ajde još malo, ajde ništa. Bravo. Bravo. Ajmo, Ernest! Ajmo, pojačaj tu! Ovo je tvoj. Edo! Ovaj je to.
Bravo!
Vraćaj
ga nazad, sad! Sad! Ajmo, ajmo, seću tu! Visoko, visoko! Lako! Evo ti joj sami nešto! Alo! Ajmo, bravo, da je si djeli, sad se! Sad, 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 Vičije, vičije, vičije! Ajmo! Ja, porim, porim! Žuti lopta! Thank you.
Ovo je na kodobno da...
nema veze njega, hajde. Iz Goduše da uruči nagrade za disciplinu kroz 400 metara za djevojčice. Treće mjesto osvojila je Emra Pilica. Drugo mjesto Magdalena Radović. Prvo mjesto Anita Zorodić. Bravo, Ivana! Bravo, Ivana!
Za disciplinu na nadmoćanje Konovca pozivamo gospodina Senudina Šabovića da uruči nagrade. Treće mjesto, osnovna škola Nedakusi. Drugo mjesto, osnovna škola Milomir Đalović Sušica. I prvo mjesto, osnovna škola Rifat Burđović Tršo, Lozna. Uvažena Slađana Ostojić, direktorica osnovne škole Šukrija Međedović, Godijevo, molimo vas da uručite nagrade za disciplinu kluba Djevojčice. Treće mjesto, Neila Ličina. Osnovna škola Milomir Đalović Sušica. Drugo mjesto, Ambra Hubanić. Osnovna škola Bistrica. I prvo mjesto, Andreja Gogić. Osnovna škola Bistrica. Poštovani domaćine, gospodine Vuceviću, pozivam vas da uručite nagrade za disciplinu kugla dječaci. Treće mjesto, Asmir Ećo. Osnovna škola, Milomir Đalović, Sušica. Drugo mjesto, Salko Erović. Osnovna škola, Rifat Burđović, Tršo, Lozna. I osvojeno prvo mjesto, Gavrilo Minić, osnovna škola Vuk Karadžić. Došli smo do najveće sporedne stvari na svijetu, a to je fudbal. Pozivamo gospodina Sabahita Spahića da uruči nagrade. Treće mjesto, osnovna škola Nedakusi. Drugo mjesto, osnovna škola Vuk Karadžić Bistrica. Maradona,
Bravo, hvala. I prvo mjesto, osnovna škola Richard Budžanić Trša Lozna. Sada bih zamolila predstavnike sljedećih škola da dođu po svoje diplome za učešće na današnjoj manifestaciji. Osnovna škola 21. maj Goduša. Osnovna škola Nedakusi. Osnovna škola Milomir Đalović Tušica. Osnovna škola Vuk Karadžić Bistrica. Osnovna škola Rifat Burđović Tršo Lozna. I najljepše za kraj, osnovna škola Šukrija Međedović Godijevo. I na kraju nam je ostalo da se zahvalimo sponzorima koji su doprinijeli da ova manifestacija bude održana. Zahvaljujemo se Mesa Promet Ranca Bijelopolje, Put Gross Bijelopolje, Kafe Bar Klik Bijelopolje, Javna ustanova Centar za sport i rekreaciju, Crnogorski školski sportski savez, Pekara Šar, Ćevabđinica izlazi Čarna Kodada, Biro za projektovanje Intesta, Uniplan i Jar, Bijelopolje, Mesara Gurko, Bijelopolje, Mera Trans Poda, Akatrej Rasovo, Meče Komerc Bijelopolje. Zahvaljujemo se svima što ste svojim prisustvom uveličali ovu divnu manifestaciju. Veliki pozdrav! I naravno pozivamo vas da i sljedeće godine dođete da se družimo zajedno. I da napomenemo još jednom da je sljedeće godine domaćin manifestacije Goduša. Ajmo Goduša! Bilo mi je zadovoljstvo, ja sam Hajrija Tedić. Moja malenkost Melisa Brzac.